Rusija postaje sve jača u sukobu u Ukrajini i sistematski stiče prednost, izjavio je šef norveške obaveštene službe Nils Andreas Stensens, prenosi NRK. Rusija je sada jača u sukobu nego pre godinu dana i postepeno stiče prednost, rekao je on, prenosi Sputnik. Kako je dodao, Rusija je uspostavila vojnu proizvodnju, njene oružane snage jačaju, a samim tim i pritisak na Ukrajinu postaje sve snažniji. Nažalost, događaji se razvijaju u pogrešnom pravcu. Situacija je sada opasnija nego početkom 2023. godine, požalio se šef obaveštene službe Norveške. Ministar odbrane Sergej Šojgu saopštio je početkom februara da je ukrajinska vojska u januaru izgubila preko 23.000 ljudi, dok ruske snage napreduju i šire zone svoje kontrole. Na Kupljanskom, Krasnolimanskom i Donjeckom pravcu oslobođena su mesta Veselo, Krahmalno i Tabajevka, preneli su mediji.